أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kaže, ja se nisam prvu rečenicu uhvatila. Huzur kaže, bilo je teško u Indiji također. Zbog njihove siromaštva i ne mogu da plate cijen, tako je Hazret Mesih Maud alejhi selam tražio od ljudi da uštede malo para, cijelu godinu da štede, tako da onda imaju dovoljno para da dođu na čas sa lani učestvuju. Međutim, danas mi Allahovom milošću u razvijenim zemljama i u nekim malim zemljama također imamo velike džemate, tako da godišnji skupovi koji su organizovani, broj učesnika je veliki, broj auta je također ogroman, tako da organizatori moraju organizirati i za parkiranje auta i samo organizacija za parkirališta, za parkiranje auta je veliki posao i treba posebnu pažnju. Mnogi od vas čiji su djedovi dolazili na Dželsa Salanu, podnoseći mnoge teškoće i žrtvujući se sa mnogim velikim žrtvovanjem. Neki od njih možda čak nisu bili u stanju da učestvuju uprkos tome što su bili željeli da dođu i da učestvuju, dakle nisu imali sredstava da plati svoje karte, da dođu, da podnesu taj trošak. Međutim, je li iko među vama ikada mislio da toliko udobnosti koje nam je Allah dao i dao nam je priličan budžet i mogućnosti da putujemo, da li vas to ne primorava da se zahvalite Allahu i da li to ne uvećava vašu vjeru u Boga? Vjeru koju su imali naši stariji i kakav su oni imali odnos sa Allahom dželešanhu. Jesmo mi dostigli taj standard? Neki od naših predaka, naših starijih iz tog vremena, bili su ashabi Mesih Maud alejhi selama, obećanog Mesija alejhi selama, uprkos svoje volje, uprkos svog žara i gorivosti, oni nisu mogli prisustvovati zbog financijskih situacija, nisu mogli stići i doći do Mesih Maud alejhi selama, da ga vide i da budu uz njega. Međutim, danas, kad vidimo godišnje skupove nekih zemalja
i samo ponizni sluga i ponizni halifatul mesih gdje učesnici drugih zemalja dolaze. Ja ovdje mogu vidjeti mnoge učesnike ovdje prisutni iz mnogih raznih zemalja. Dakle, ovo je znak istinitosti Hazreti Mesihma od obećanog Mesija alejhi selama. I mnogi nevjernici također dolaze da ispitaju, istraže istinitost obećanog Mesija alejhi selama. Tako, kad nas ovo učini sretnim i zadovoljnim da je Allah promijenio naše okolnosti i poruka obećanog Mesija alejhi selama se brzo širi u svijetu, iz tog momenta da potomci ovih predaka treba da ispitaju svoju vjeru, treba da ispitujete sebe, je li održavamo isti kontakt sa Allahom dželešanuhu, održavamo li isti nivo vjere i da li napredujemo u ovom polju ili ne. Ako u našoj porodici, među našim predsima je nivo pobožnosti bio viši i da sada opada u našim porodicama, onda je to razlog za zabrinutost. Treba da se zabrinete zbog toga. Naše bogatstvo i naša uzdržanost je beskorisno onda. Mi postižemo, ostvarujemo svijet i pravimo neka dostignuća u svijetu, međutim gubimo na strani vjere, na putu vjere i religije. I onda dođe vrijeme da kad čovjek postaje utopljen u poslovima svijeta i zaboravi Boga i postane prijatelj šejtana. Doći na dželsa salanu, onda za njih postaje samo običaj i svaki među nama mora nastojati da pokuša kad dođe na dželsa salanu i učestvuje na dželsa salanu, treba da bude tako, molite Allah da nas učini, da Allah ukloni naše slabosti i da Allah napravi, da bi u sebi napravimo revolucionarnu promjenu i da nas učini da budemo zahvalni, da naše bogatstvo nas učini da budemo bliži Allahu i da zaslužimo njegove blagoslove. Uvijek moramo moliti Allaha i hvaliti Allaha da naši potomci također idu ovim putem. Allahovom milošću džemat se širi svaki dan i njegova poruka stiže do svih krajeva svijeta. Allah dželešanuhu privlači ljude sa sjevera, sa juga, sa istoka i sa zapada. Oni koji učestvuju u dželsa salanin da promovišu svoju ljubav i odnos s Bogom, oni ispunjavaju svrhu ove dželsa salani. I ja molim Boga da njihova srca da budu još bolja nego prije. Molim vas, pazite da ciljevi koji Hazreti Mesih imao da li Isalam dao, zašto je usnovao ovu dželsu, zašto se održava, budu ispunjeni, a to je odnos s Bogom, da osnovite i ojačate odnos s Bogom i da ispunimo dužnosti prema Bogu i također posvetimo pažnju ispunjavanju dužnosti prema svojoj braći i drugim ljudima i da širimo Božju poruku u svijetu. Tako da sve ove stvari traži od nas da oblikujemo sebe u skladu sa naredbama Božjim i zahtijeva žrtve od nas. Dakle, ova dželsa nije svjetovno okupljanje, niti mi imamo ikakve svjetovne motive iza toga. Zato svi vi koji ste došli ovdje morate posvetiti pažnju spominjanju Boga, znači ibadetu. Ne smijete zaboraviti da ova prilika je da unaprijedite svoj odnos s Bogom
I to je vrlo važno da unapređujete svoj odnos s Bogom i također je važno da zapamtite da treba da prihvatimo, postojimo dobra djela i trebamo ih učiniti stalnim dijelom svojih života. I ova dobra djela s kojim nas je Allah ukrasio da i u kontekstu spominjanja Boga. I ja želim u tom kontekstu, u tom sadržaju da vam nešto kažem. Ako spominjete Boga pojedinačno čak i to je kolektivni napor u jednom aspektu, vi dobivate Allahove blagoslove i ove blagoslovi ne padaju samo na pojedince, ne dolaze samo pojedincu, nego dolaze na džemat također kao cjelinu. Tako kad slušate govore Dželsa Salane, dok idete naokolo, potrošite ove dane u spominjanju Allaha. I ovdje je jedna prednost da muškarci spominju Boga, čovjek spominje Boga, taj čovjek također motiviše drugi da također spominju Boga. Mi vidimo jedan drugog, susrećemo se i imitiramo, kopiramo ponašanje jedan drugog, imitiramo svoje prijatelje što oni rade i mi to radimo. I kad vas drugi vide da spominjete Boga, oni će također željeti da svoje dane učine korisnim i da imaju cilja. Dakle, samo ulazak na beskorisni skup nekakav, treba da to preokrenemo i treba da ispunimo svrhu dolaska ovdje i svrhu održavanja ovih skupova. Treba uvijek da zapamtimo da ova 3 dana, čak i dolazeći dani, treba da imamo dobra sjećanja s ove Dželse Salane. Ako potrošimo ove Dželse Salane dane sa pobožnošću, sa ovim spominjanjem Boga, i onda ovo spominjanje postaje bude duže. Dakle, ovo je jedan blagoslov Dželse Salane, da ove dove i ibadet koriste osobi i također koriste džematu kao cjelini i postaju izvor napretka džemata. I Allah, mi isto tako motivišemo druge prema Bogu i također motivišemo druge da ostvari te motive koji su iza Dželsa Salane. Tako da svaki učesnik u ovim danima treba da potroši svoje vrijeme, kako je rekao Hazreti Mesih Maud alejhi selam, i kao što on očekuje od nas. Ojačajte svoju vezu s Bogom i drugo, ispunite svoja srca ljubavlju prema Božjim stvorenjima. Uvijek budite osjetljivi prema osjećanjima svoga brata. Ako imate neki loš odnos, molim vas, nastojte da postanete prijatelji sa svojim prijateljski prema svom bratu. Ako budete spominjali Boga i budete ljubazni prema njegovim stvorenjima, samo onda ćete u stvarnom smislu prenijeti poruku Božju do krajeva svijeta. Međutim, provođenjem sve, da bi prošlo sve putove morate raditi napon. Ova okupljanja su organizovana samo da vi dobijete duhovno čustvo i zapamtite da treba da učinite da vam bude i stalna navika spominjanje Boga. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže: ovaj život je privremen i ovo je mjesto koje će se jednog dana završiti. Biće mu kraj. Zato sva ova ometanja je stalni proces i mi ne znamo da stvari idu u pogoršanje. Zato ne smemo biti spori. Treba brzo da se krećemo prema Bogu, da uživamo Allahovu ljubav i uživat ćemo samo ako razumijemo Allah, ako shvatamo Allaho. I ne smijemo biti, ako nismo odani iskreni u ibadetu prema njemu, naš ibadet će ostati beskorisan, neprimljen. Ako polako se krećete prema Bogu, on će prema vama se kretati brže. Međutim, pokreti vaše kretanje, prvi vaš pokret je neophodan da bi Allah prema vama. Prvo vi treba da se prema Allahu krećete, onda će on prema vama.
Ponekad ljudi kažu kada bi klanjali namaz, kad klanjamo namaz, kad dolazi Ramazan, mi se više žrtvujemo, ali ne znamo rezultate. Ima ljudi koji uvijek sumnjaju u pogledu primanja dova i u Allahovom odgovoru. I njihova djela nisu u prilog Boga radi Allaha. Ako činimo dobra djela samo radi Boga, onda je nemoguće da ti rezultati budu izgubljeni. Zato je odnos s Bogom i prema Božjim stvorenjima moramo u tim odnosima postati čisti i moramo obožavati Boga čistog srca i čisto. I treba da slijedimo njegove naredbe. Naš posao je, ako je naš posao da i cilj da se približimo Bogu, sigurno ćemo dobiti njegove blagoslove. Da bi izašli iz mraka ovog svijeta, mi moramo nastojati da budemo bliži Bogu sa vrlo čistim naporima. On svoje blagoslove šalje, svoji blagoslov šalje poslanike radi upute ljudima i ponovo je njegov blagoslov da je nama dat poslanik u ovo vrijeme, u ovo doba i mi smo ga prihvatili. Koji nam je pokazao puteve prema Božoj ljubavi, prema časnom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i on nam je rekao da slijedimo ove metode, ove načine, da steknemo ljubav Allahovu. On nas je poučio i upravio nas, usmjerio nas da ispunjavamo dužnosti prema Božjim stvorenjima. On nas je poučio da se uzdržimo od pojedinačnih i kolektivnih zajedničkih loših dijela. On nas je također poučio da uključimo svoje da uključimo u svoju naviku da činimo dobra djela. Ako mi onda ne obratimo pažnju prema učenju Mesija alejhi selama i onom što nas je ono poučio, onda mi ne ispunjavamo svoje dužnosti. Poslanici dolaze da revolucionariziraju, poprave stanje svojih sledbenika i stanje ljudi i da poprave njihove karaktere. Allah je pokazao zatim Mesiju Maudu alejhi selamu kroz objavu i rekao mu: ti si stvorio novi život na zemlji. I onda je Allah dželšanuhu naredio obično Mesiju alejhi selam da približi ljude Bogu. I rekao je: hajde, ja ću stvoriti novu zemlju, u smislu da ću toliko promijeniti i stvorit ću novi svijet i nove vjernike. I novo nebo i novu zemlju. I najbolji izraz toga je u životu i dolasku Muhameda alejhi selama sallallahu alejhi ve sellem, kako je on preokrenuo neprijatelje Boga u vjernike i one koji su voljeli Boga i vjerovali njegovo jedinstvo. Oni su bili idolopoklonici. Oni su onda bili nazvani Ahad, Božjim robovima. Oni su nekada činili sve moguće nedjela, a oni su poslije žrtvovali svoje živote radi ljudstva, radi čovječanstva. I nikada se nisu okrenuli Božjeg jedinstva. Oni koji nikada nisu vjerovali u Boga, koji nisu ništa znali o Bogu, kako su oni postali istinski vjernici i požrtvovani. I sve su vjerno, odano žrtvovali radi Boga. I u toku dana su postili, a noću su klanjali dodatne dobrovoljne namaze. I postali su dobri obožavaci, klanjači i žrtvovali su svoje spavanje noću radi ibadeta, radi obraćanja Allahu. I oni su prihvatili razna sredstva da se uzdrže od spavanja, tako da su mogli da ostanu zauzeti u ibadetu. Jedna od žena, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem, je neku špagu stavila preko sobe, u stvari da visi sa plafona izgleda, da bi pomagala se da ustane.
Oni su također davali svoj imetak radi Allaha, oni su žrtvovali sve što su imali radi Allaha, oni su isto tako revolucionarizirali svoje živote i također su napravili duhovnu revoluciju u svijetu. Oni su više voljeli da rade naporno i da do samog kraja svojih života i čak su se iselili kad je Ansar, znači stariji ovi, kad su ovi stariji, kad su došli doseljenici iz Mekke u Medine, oni su im dali ono čak što sami nisu imali. Kad je neko kupio konja, izgleda da je neko je kupio, Huzur priča jedan primjer, kad je neko htio da kupi konja, izgleda da se radi iz tog vremena kad su muslimani morali da preseli iz Mekke u Medinu, pa je jedan od tih iseljenika kupio konja, onda je domaćin Ansar ponudio, izgleda. Ja se izvinjavam, prevodilac engleskog je izgubio kontakt, pa ću ja morat čekati da on ponovo dobije kontakt da bih ja bila u stanju da prevodim. Izvinjavamo se zbog ovog prekida. Svi prevodioci su morali stati jer ne primamo zvuka. Drugi halifa radijallahu anhu je rekao, u poređenju sa današnjim društvom i društvom prije, on kaže, danas u društvu on govori o slobodi žena, međutim stvarnost je da u ranijim društvima muškarci su utukli žene i oni su bili mišljenja da se to može tolerisati i čak i danas muškarci pogrešno tretiraju, postupaju prema ženama i čine zla djela, loša djela. Međutim, razlika je da oni ova sva loša djela čine i pogrešno postupaju prema ženama. Međutim, muškarci kažu da se to ne može tolerisati i to nije opravdano. Ranije su oni sve ovo radili, međutim govorili su da je to opravdano. Sada postupci su isti, oni postupaju loše prema ženama, pogrešno, međutim oni otvoreno kažu da to nije opravdano. Tako da zbog Muhameda alejhi selama, poslije Muhameda alejhi selama mi vidimo ovu promjenu, ovu revolucionarnu promjenu. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže da Hazreti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je napravio revoluciju duhovnu u ljudima. Oni su bili kao životinje, međutim onda su bili učinjeni ljudskim bićima i onda su zaista postali ljudi koji vole život i koji drži se zakona. Ovo je posao Muhameda alejhi selama i njegova uspjeh i oni su postali zarobljenici Boga i oni su počeli sve da rade radi Allahove milosti, radi Allahove naklonosti. Ovo je bio posao Hazreti Muhameda alejhi selam. I u ovo doba njegov ponizni sluga Hazreti Mesih Maud alejhi selam je nastavio taj posao. Njemu je Allah rekao da on treba da stvori novo nebo i novu zemlju. Znači da tako promijeni ljude. Okolnosti su bile za muslimane u to vrijeme takve i njihov status među Arapima da je skoro isto stanje.
Neki ljudi koji su postojali u vrijeme života Muhameda a.s. to neznanje se ponovo pojavilo u vrijeme Hazreti Mesima a.s. i zato je Allah njega poslao kao poslanika, vjerovjesnika. Bilo je vrijeme kad su muslimani žrtvovali svoje živote za Božje jedinstvo. Sve vrste žrtava su činili i širili su islam i stvorili su stvarne promjene u svijetu. Međutim, sada muslimani obožavaju grobove. Oni tvrde da vjeruju u Božje jedinstvo, Božju jedinstvenost. Oni traže ispunjenje dova od mrtvih, oni vjeruju u idole, oni izgovaraju la ilaha illallah, niko nije vrijedan obožavanja osim Boga. Međutim, ta njihova tvrdnja ne pravi nikakve promjene u njihovim životima. Zato što oni koji ovo izgovaraju, ovu rečenicu, oni ne znaju značenje istinsko ove rečenice. Oni tvrde da su muslimani, to je samo jezikom. Ima među njima oni koji obavljaju 5 dnevnih namaza, oni tvrde da čine ibade, da su klanjači 5 puta dnevno, da klanjaju. Oni uče ezan, međutim njihova djela kao djela oni koji pripisuju partnere Allah, znači čine širk. I mnogo obrazovnih ljudi koji rade iste stvari u Pakistanu, čak neki ambasadori su koji imaju idu nekim svojim vođama i tamo na grobovima njihovim uče dove i traže njihovu Allahovu naklonost kroz njih na njihovim grobovima i ne klanjaju nikakve namaze, samo vjeruju da će samo slijedženjem nekih hođa da je to pravi islam i da je time sve završeno. Ima nekih terorističkih organizacija koji u ime islama i riječju džihada zloupotrebljavaju riječi džihad. Kako će oni onda u svijetu utemeljiti Božju jedinstvenu? Kako će oni biti u stanju da to učine? Dok njihove prakse uzrokuju mržnju protiv islama. U takvo vrijeme bilo je neophodno da se dogodi dolazak obećanog Mesija islama, tako da nova zemlja i novi svemir budu stvoreni. I vi ste napravili revoluciju, duhovnu revoluciju. Hazreti Mesih a.s. je pokazao promjenu. On je stvorio revoluciju. Bio je jedan takvi, bio je vrlo popularan. I on je uzimao procenat od malih, vjerovatno nekih usluga koje rade, ja mislim. Hazret Kalifatul Mesih je napisao da su ga njegovi ashabi pitali, reci nam, jesi li ti ikada vidio ikakav znak istinitosti? Mislim, on kaže, zar vi ne vidite da su promjene u samom meni znak sam po sebi? Pitali se je li vidio dokaz Muhammed a.s. Tako je on rekao da ne vidite promjenu u mene, za to nije dokaz. I oni su mogli da vide da je zaista obećan Mesija a.s. stvorio novu zemlju i novu vasion, novi nebo. I milijuni ljudi on je preokrenuo od nevjernika u vjernike i u iskrene vjernike i on je pokazao kako je nova zemlja i novo nebo stvoreno. Mi možemo pročitati mnoge primjere i kad čitamo njihove primjere, to uvećava našu vjeru. I u istoj objavi u kojima je Allah rekao da će on stvoriti novu zemlju i novo nebo, Hazreti Mesih a.s. je tražio od džemata da ispunjaju neke dužnosti. Treba da vidimo kad smo vjernici i kad tvrdimo da smo vjernici, koji su naši napori, koji trebaju biti uloženi naši napori da stvorimo promjenu, da promijenimo svijet i da stvorimo kao novu zemlju i novo nebo.
stvarna učenja ashaba bi Mesija alejhi selama su prihvatili istinsko učenje islama i oni su pokazali preobražaj i duhovnu revoluciju ostvarenu i zaista su stvorili novi svijet. Slijedimo li mi isti put? Pokazujemo li mi istu promjenu? Može li neko ko nas posmatra reći da je zaista novi svijet stvoren u nama, kad nas vidi u našem primjeru? Kako Hazret Mesih Maud alejhi selam napravio promjenu u ovom svijetu? Naš lični karakter treba biti svjedok tome. Naš napor uvijek treba da bude skoncentrisan da popravimo svoj karakter, svoj odnos s Bogom, svoju duhovnost i da poredimo to sa ashabima. Samo tvrditi da smo vjernici u Hazreti Mesih Maud alejhi selam nije dovoljno. Zapravo treba da pokažemo stvarnu promjenu. Da ljudi kažu, da ljudi budu svjedoci da ta je osoba zaista bila preobražena. Hazreti Mesih Maud alejhi selam je to vrlo prelijepo objasnio u jednom od svojih pisanja. Rekao, dvije su vrste znakova Hazreti Mesih Mauda. Jedna vrsta znakova koju Allah ispunjava, a drugi znak je oni koji trebaju naš napor da bi bili ispunjeni. I oni ovise o našem vladanju i ponašanju. Oni će biti ispunjeni kroz nas. I za upotpunjenje ovih znakova mi moramo uložiti napore. Ima mnogo vrsta znanja koje mogu razumjeti samo poslanici. Ako to nije slučaj, onda zašto bi Allah slao poslanike. I poslije 1400 godina Allah dželešanu je dao takvo znanje Hazreti Mesih Maud, obećanom Mesiji alejhi selam, koje nije bilo prikladno razumljeno od strane muslimana, koji muslimani nisu prikladno razumjeli. Tako da Hazreti Mesih Maud alejhi selam rekao da vođa koji ima milione vjernika i milioni vjernika su bili preobraženi zato što su vjerovali u njega, kako onda mi možemo reći da on nije istinski vjerovjesnik i poslanik Božji? Iako vjernici gube svoju vjeru polagano, međutim normalno je. To je normalno, možemo dati primjer budista. U vrijeme Bude oni su bili stvarni vjernici, međutim polako i tokom vremena njihova vjera se pogoršavala i u vrijeme Hazreti Mesih Maud alejhi selama vođe raznih vjera nisu bili kako treba poštovani. Ljudi su imali sumnjali su u njih. Međutim, oni koji su kako treba vjerovali u učenjima u svoje religije, oni su bili drugačiji, iako su kako treba stvarno slijedili učenja vođe svoje vjere, situacija u svijetu bi bila potpuno drugačija. Međutim, kad nam situacija govori da rezultati nisu pozitivni, svi poslanici u prošlosti su nas poučavali protiv šeitana. Mesih Maud alejhi selam je rekao da je obrazovanje bilo u korist šeitana, niko ne bi onda vjerovao. On je htio da kaže da je to u Koranu. Međutim, Mesih Maud alejhi selam po prvi put je objasnio ovu stvar, ovu tačku što Koran govori, da su svi poslanici nam
upućivali nas prema Bogu. Tako svi neprijatelji Hazret Mesih Maud alejhi selama su također vjerovali. I veliki dio obrazovanih muslimana uvijek kažu: vidiš, naša religija je jako dobra, zato što mi imamo Kur'an, časni Kur'an. Sada većina vjeruju da je Hazret Isa alejhi selam uzdignut na nebo. Ovo je također su prihvatili mnogi neobrazovani muslimani. Dakle, ova promjena u vjeri čak među ljudima koji ne dolaze u bajat, u zavjet bajata, ova promjena ponovo je znak istinitosti obećanog Mesija alejhi selama. Međutim, ovo je zbog Božje pomoći. Tako da stvarnu praktičnu promjenu, naši napori su također neophodni i ovo je dužnost vjernika u Hazreti Mesih Maud obećanog Mesija alejhi selam, da kad dođemo u zavjet bajata i prihvatimo Ahmedijet, mi ne samo treba da napravimo promjenu u svom ponašanju i vladanju, nego drugi put preokretanja ovog svijeta u miroljubivi, mirni svijet će biti samo našim naporima i samo time će nova zemlja i novo nebo biti promijenjeno. I to ne može se dogoditi ukoliko zemlja ne bude također revolucionarizirana, napravljena duhovna revolucija. Dakle, napori zemlje su na jednom strane, napori neba na drugoj. Zato je Mesih od nas poučio da o tome, da je vjernik kao zemlja, kao dobra zemlja. Samo da imamo dobru vjeru nije dovoljno. Zapravo naša djela moraju biti u skladu sa učenjem Hazreti Mesih Maud alejhi selama. To je Allahov blagoslov da nas je on osposobio da dođemo u bajat, zavjet bajata obećanom Mesija alejhi selama. Samo Allah nas učini da on može preokrenuti naša djela u dobra djela i da nam dadne priliku da promijenimo ovaj svijet nabolje. I Mesih Maud alejhi selam nas je poučio putovima i načinima da to ostvarimo. I on nam je dao stvari, put da to slijedimo, da ga slijedimo. Mi sada treba da vidimo, treba da ispitujemo činimo li mi isti posao, obavljamo li posao koji obećani Mesija alejhi selam traži od nas, obožavamo li Allaha, ispunjavamo li dužnosti prema drugim ljudima, da li je naš odnos s Bogom i odnos prema drugim ljudima pozitivan. Ako je to tako, onda sigurno ulažemo svoje napore u skladu sa dijelima obećanog Mesija alejhi selama i prema cilju obećanog Mesija alejhi selama, to jest da stvorimo novu zemlju i novo nebo. Mnogo puta ja skrećem vašu pažnju, uzor kaže na obrazovanje obećanog Mesija alejhi selama, da većina njegovih naredbi, da sve naredbe časnog Kur'ana moraju napraviti promjenu u našem karakteru. Kao što je Hazreti Mesih Maud alejhi selam rekao, ako mi slijedimo naredbe časnog Kur'ana u stvarnom smislu, onda svaki među nama će učestvovati u stvaranju nove zemlje i novog neba. Zatim Mesih Maud alejhi selam kaže, ljudi ulažu svoje napore, međutim oni ne mole Boga. Oni vjeruju, njihova vjera i vjerovanje misle da je toliko uvećane, da je njihov napor, oni smatraju da je ipak njihov posao, njihov napor odvojen od Allaha i da to što postignu rezultat njihovog napora. Ovo je otrov proširen svijetom i Allah želi da taj otrov bude uklonjen. Za ovu svrhu Allah je stvorio ovaj džemat, da ovaj džemat može pokazati stvarnog Boga svijetu i da svijet spozna stvarnog Boga
i da se ukorine dobra djela. Svaki Ahmedi musliman treba da zapamti ovaj cilj i za ovu svrhu mora popraviti svoj odnos sa Allahom. Ovo je vrijeme duhovnih napora. Postoji borba protiv šejtana. Šejtan je također ulaže sve svoje napore. On dolazi sa svim svojom vojskama i instrumentima i on želi da porazi Boga, da nadvlada Boga. Međutim, u toku ove zadnje borbe između Boga i šejtana, Allah dželešanu je stvorio ovaj džemat. Tako, zato svaki Ahmedi mora uložiti svoje napore u ovu borbu i učestvovati u ovoj borbi na Allahovom putu. A to nije moguće ukoliko mi ne stvorimo novo nebo i novu zemlju u svojoj duhovnosti. Kao što Mesih alejhi selam rekao, da bi Allah pobjedio i mi na strani Allah, da se na Božjem putu, Allah je zato stvorio ovaj džemat. Zato je odgovornost i dužnost na ramenima svakog vjernika da mora da se bori protiv šejtana, da učestvuje u toj borbi protiv šejtana. I kad budete obratili svoju pažnju na ovaj cilj, on je rekao, zapamtite da Allah ima dvije naredbe, vrste naredba, i nemojte pripisivati partnera Bogu, niti u njegovom obožavanju, niti u njegovim atributima. I drugo je, budite milostivi prema drugim ljudima i ljubazni prema svojoj braći. Zato, kogod je Božje stvorenje, nemojte osjećati bilo da je on hindu, kršćan. Ja vam zaista uistinu govorim da vaša pravda je u Božjim rukama. On ne želi da vi provodite, da vi ste svetite, da uzmate stvar u svoje ruke. Budite ljubazni i tako, koliko budete ponizni i ljubazni, toliko mnogo će Allah biti zadovoljan s vama. Zato ostavite stvari svojih neprijatelja u Božjim rukama. I mi molimo Boga da nam omogući da ispunjavamo dužnosti i prema Bogu i prema drugim ljudima i da postanemo oni vjernici i oni sledbenici, činioci dobrih djela, kako je obećan Mesih alejhi selam želi od nas, i da stvorimo novu zemlju i novo nebo. Da nas Allah osposobi da budemo pomagači i potpora puta obećanog Mesija alejhi selam, da vas Allah blagoslovi. Blagoslovimo ove Dželse Salani. Slušajte sve programe Dželse Salani pažljivo i svaki govor i svaki program je vrlo koristan, da vas Allah osposobi da se okoristite od ove Dželse Salani na najbolji način. अल्लाह ताला करे कि हम अपने तमाम हुकूक अदा करने वाले हों, हम एतकादी और अमली लिहाज से वो बने जो हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम हमें बनाना चाहते हैं। हमारी ज़मीन भी नई बन जाए और हमारा आसमान भी नया बन जाए और हम वो इंसान बन जाएं जो नई ज़मीन और नया आसमान बनाने में हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के मुआविन और मददगार हों। अल्लाह ताला इस जलसे को भी हर लिहाज से बरकत फरमाए और यहाँ आने वाले बेशुमार फजलों को समेटने वाले हों। जलसे के प्रोग्रामों को आप लोग तवज्जो से सुनें और अपनी ज़िंदगियों का हिस्सा बनाने की कोशिश करें। हर तकरीर, हर प्रोग्राम बड़ा अच्छा होता है। अल्लाह ताला सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. नमाज के लिए वहीं जाना है?